Pre tačno godinu dana objavljen je prvi broj online magazina za promociju čitanja, Bukvar. Časopis izlazi dvomesečno i upravo je izašao novi broj čija je glavna tema spaljivanje knjiga. U broju se još može pročitati i tekst o Alice Munro, ovogodišnjoj dobitnici Nobelove nagrade, nekoliko recenzija i kritika, pored ostalih i knjiga Babetina gozba i Limonov, zanimljivi tekstovi o Selingeru, Kafki i Čehovu, a podsjećamo se i Asterixa, kao i srpske verzije Asterixa, čuvenog Dikana. Bukvar nosi slogan "Mi nismo eksperti, mi samo volimo da čitamo" i pokrenut je sa idejom da promoviše čitanje i ljubav prema knjigama kod mlađe publike. Magazin je dostupan za čitanje na sajtu bukvar.rs, a otvoren je i za autorsku saradnju.